Na sutrašnjoj sjednici Narodne skupštine biće razmatrane izmjene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Biće razmatrane i izmjene zakona o penzijskom rezervnom fondu. Novina, PREF će imati mogućnost da više ulaže na inostranim tržištima. To znači da će ostvarivati veći profit i više novca za fond PIO koji je njegov osnivač. PREF svake godine isplati više od 5 miliona maraka Fondu penzijsko-invalidskog osiguranja i jedan je od najuspješnijih u konkurenciji fondova i javnih preduzeća u Srpskoj. Ulažući na domaćim i stranim tržištima, PREF ostvaruje dobit i svake godine isplaćuje dividendu u Fondu za penzijsko-invalidsko osiguranje. Izmjenama zakona bit će omogućeno proširenje ulaganja sa 20% na 35% u inostranstvu. Ta strategija je pokazala uspješnom jer smo dobar dio prinosa i dividendi donijeli upravo iz nekog drugog financijskog sistema, što će se opet odraziti na to da možemo jedan dio novca koji nije iz Republike Srpske da isplatimo svom osnivaču. Ta podrška od 35% znači da će biti veći profiti, znači može se kratkoročno desiti da dođe do nekih korekcija, ali dugoročno ako posmatrate istoriju, jednostavno najsigurnije znači je ulaganje u inostranstvu, što ne znači da sve treba da se uloži napolju. PREF je za prošlu godinu fondu PIO isplatio više od 5 miliona maraka dividende. Od svog osnivanja do danas na račun PIO leglo je oko 57 miliona. To su značajne sredstva, kažu u Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje. Godišnje to nije veliki nominalno iznos, oko 5,5 miliona maraka, ali znači jednu vrstu sigurnosti i rezerve u samom obezbeđenju sredstava od strane fonda, a dividenda je jedan od izvora. U PREF-u kažu da ulaganje na inostranim tržištima najprostije rečeno znači da izvoze novac iz domaćeg sistema, a uvoze profit. Nastojimo da ulažemo u prvoklasne hartije koje nose dugoročno stabilan i siguran prinos. To je kao izvoz. Preduzeća koja izvoze, one nešto nauče, one se bore sa konkurencijom inostranom, bore se na globalnom nivou, da svako dio kolača zaradi. I to na neki način čini vitalnim sistem, vitalnim ta preduzeća. Postoje vjerojatnoća bankrota je manja kod onih preduzeća koja izvoze. Dividendu PREF PIO isplaćuju u maksimalnom iznosu, a to je 50% svih dividendi koji oni dobiju i 50% svih kamata.